Oružane snage Rusije izvele su vazdušni napad raketama velike preciznosti na ukrajinski vojni aerodrom Mirgorod, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije general-major Igor Konašenkov. U Poltavskoj oblasti na vojnom aerodromu Mirgorodu uništeni su lovac MiG-29 i helikopter Mi-8 ukrajinskih vazduhoplovnih snaga, otkriveni tokom vazdušne invazije kao i skladište sa avijacionim naoružanjem. Istakao je general major. Kako je dodao, tokom noći je raketama visoke preciznosti vazdušnog baziranja uništeno veliko skladište municije ukrajinskih oružanih snaga u području naseljenog mesta Novomoskovsku Dnjepropetrovskoj oblasti. Ruska sredstva PVO oborila su 4 ukrajinske bespilotne letelice u području naseljenih mesta Belgorka, Krasnogorovka i Kruta Balka, ističe Konašenkov. Od početka ruske specijalne vojne operacije uništeno je ukupno 127 aviona, 97 helikoptera, 425 bespilotnih letelica, 2031 tenk i druga borbena oklopna vozila, 228 višecevnih bacača raketa, 880 oruđa poljske artiljerije i minobacača, kao i 1932 specijalna vojna vozila.